Uopšte Niknić, program razvoja infrastrukture za ovu godinu realizuje se po planu. Urađeno je i više od toga. Rekonstruisana je deonica glavnog magistralnog puta prvog reda od Ribeša do Knića. Izvršena je rekonstrukcija glavnog magistralnog puta prvog reda. To je od Ribeša do Knića. Tu smo uspeli preko Direkcije za puteve Beograd da usmerimo taj deo da bude rekonstrukcija završena kod nas, a ne na drugom mestu, i ta investicija se kreće oko 33 do 35 miliona. Asfaltirana je i treća deonica puta Gruža-Pajsijević do Brane u dužini od 2000 metara. Investicija je vredna oko 15 miliona dinara. Završen je i put u Guncatima, koji je revitalizovan udruženim sredstvima građana i lokalne samouprave. Ekipe građevinskih preduzeća i sada su angažovane na rekonstrukciji putne mreže u nekoliko sela. Mi sad trenutno radimo put u Ljubiću. Radovi su u toku, radimo put tu je izvođač na tenderu dobilo preduzeće za puteve Kragujevac, a put u Ljuljacima na tenderu je dobilo preduzeće za puteve Beograd, i radovi su isto i tu u toku. Tu se radi negde oko 700 do kilometar i na jednoj i na drugoj deonici. Razvoj putne infrastrukture je jedan od preduslova za unapređenje kvaliteta života, smatraju u opštini Knić. Uz rešavanje problema saobraćajne komunikacije, smatraju da ovakva ulaganja predstavljaju i dobru osnovu za privlačenje investicija.